Kako je zvanična javna rasprava o nacrtu zakona o javnom informisanju zaobišla Šumadiju, Radio Televizija Kragujevac organizovala je u sali Skupštine grada javnu debatu pod nazivom Šta je važnije, javno informisanje ili ko će da uzme pare. Time se pružila prilika da i Kragujevac kaže šta misli o nacrtu zakona o javnom informisanju i budućoj medijskoj reformi. Učesnici debate bili su jedinstveni u stavu da će u Srbiji biti ugrožena sloboda informisanja ukoliko građani van Beograda ne budu dobili priliku da se o dešavanjima u njihovim sredinama informišu putem regionalnih javnih servisa. U temi opšte privatizacije radijskih i televizijskih kuća, čiji su osnivači lokalne samouprave, i gašenja koncepta regionalnih javnih servisa, vidim opasnost po društvo. Zato sam i čestitao organizatoru ovog skupa, jer smatram da nema boljeg doprinosa podsticanju kritičke svesti od društvene kritike. Nema bolje afirmacije principijelne slobode govora od upražnjavanja slobode govora. Direktorka radiotelevizije Kragujevac Jovan Kamarović podsjetila je da privatizacija medija skoro sigurno znači gašenje javnih servisa i neminovni medijski mrak na lokalnoj sceni. Ovo je treća vlada Srbije kojoj potpisnici Kragujevačke inicijative objašnjavaju da su regionalni javni servisi mogući, da postoji u zemljama Evropske zajednice i da mi samo tražimo ono što je znači standard u razvijenom evropskom svetu i ono što je standard u medijskom zakonodavstvu razvijenih zemalja. Zadatak države jeste da obezbedi tehničke i finansijske uslove za kreiranje nezavisne uređivačke politike i za postojanje nezavisnih i uređivački sposobnih i finansijski samostalnih medija, a ne da pogasi i ove koji već postoje. Ono što je zapravo ideja i ovog skupa, to je, mi smo sve vreme od pokretanja Kragujevačke inicijative jasno govorili šta je naša ideja, šta tražimo i šta očekujemo od države. Dok promoteri privatnog interesa stvarne namere veoma često kriju, a čini mi se da i ova rasprava o nacrtu zakona o javnom informisanju to očigledno pokazala, stvarne namere kriju iza takozvane borbe protiv političkog uticaja. Kao predstavnik predlagača nacrta zakona o informisanju, na debati u Kragujevcu govorila je državna sekretarka u Ministarstvu kulture i informisanja Gordana Predić. Država je, kao što znate, po medijskoj strategiji od 28. septembra 2011. godine se obavezala da izađe iz vlasničke strukture u medijima i po tom akcionom planu, to je, akcioni plan se završava inače 31. marta, država bi trebalo da izađe sa svojim zakonom i mi smo upravo na kontu toga i dali taj predlog i držali se toga da država više nije, ne bi trebalo da bude, odnosno neće biti vlasnik medija izuzev javnih servisa. Takođe, opredelili smo se da štitimo javni interes u oblasti javnog informisanja i to ćemo raditi putem projektnog sufinansiranja, znači putem konkursa. Iskustvo koje imamo u Ministarstvu kulture i informisanja pokazalo je do sada dobru praksu tih konkursa. Pokušali smo da to prenesemo i na celu državu i verujemo da će, naravno, onog trenutka kada se stvore uslovi za to, kada svi mediji se nađu na jednoj početnoj crti, to znači kada svi mediji budu privatizovani, imati iste uslove za iste mogućnosti da pokažu koliko mogu, koliko su uspešni i da se na tržištu ogleda, to ostalo mi ono što jeste bio cilj Evrope kada je tražila neke određene stvari od nas, to je da svi budu jednaki u toj tržišnoj utakmici. Najavljenu privatizaciju regionalnih i lokalnih medija smatraju štetnom i predstavnici medija iz Pančeva, Niša, kao i Studija B. Ovaj zakon i ljudi u toj radnoj grupi koji su ga pravili morali su da budu svesni da će ovim zakonom uništiti sve javne servise po Srbiji. Da li je cilj ostaviti samo privatne medije i da li je zaista automatski tačno da kada privatnik preuzme medij, da će taj medij biti nezavistan?
U debati su učestvovali predstavnici medijskih i novinarskih udruženja, članice Kragujevačke inicijative, predstavnici gradske uprave, opština Šumadije, svih političkih partija, kulturni, sportski radnici i druge ugledne ličnosti.